Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu uručio je knjige srednjoškolcima iz 10 gradova Srpske koji su se plasirali na republičko takmičenje iz matematike. Prodekan za nauku i preduzetništvo Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Mladen Banjanin kaže da su učesnicima republičkog takmičenja iz matematike uručili knjige kako bi im pokazali da neko pridaje pažnju njihovim uspjesima. O njihovom radu i trudu i svakako da im se skrene pažnja da na našem fakultetu, a i na fakultetima na naša dva javna univerziteta mogu da steknu kvalitetna znanja i da nastavi svoj dalji rad i usavršavanje. Ideja nam je bila da nagradimo sve učenike koji su imali hrabrosti da znanje stave na probu i da javno izađu i takmiče se i pokaže koliko znaju ne samo u svojim učionicama i kod svojih profesora nego pred širim auditorijom i to treba svi da cijenimo i nadam se da će ovdje da nađu i dobiju dobro znanje i da sutra mogu da rade u privredi i da pokažu da su stvarno nešto naučili i na fakultetu i u toku svog školovanja. Takmičari njih 37 dobili su na poklon knjigu Matematička takmičenja u Republici Srpskoj profesora matematičke grupe predmeta na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Vidana Govedarice koji je istakao važnost matematičkih takmičenja u obrazovanju. Ako je jednako dobar za matematiku, onda je dobar i za sve druge predmete. U mnogim državama se posebna pažnja posvećuje matematičkim takmičenjima, zbog toga što ti ljudi koji učestvuju na tim matematičkim takmičenjima predstavljaju buduću intelektualnu elitu te države. Takmičari ističu da će im ova knjiga značiti mnogo za pripremu republičkog takmičenja koje će biti održano 22. maja. Knjiga će mi značiti mnogo jer generalno dosta stvari se na takmičenjima stavlja iz gimnazije, a mi smo srednja stručna škola, tako da naš nastavni plan program se ne podudara sa tim. Ovo mi nije prvo takmičenje iz matematike, takmičio sam se još od 7. razreda iz matematike, iz fizike, iz informatike. Nije mi prvi put da takmičim iz matematike, prvi put sam takmičio u 5. razredu, ali prvi put mi je da se plasiram na republičko. Mnogo će mi značiti sigurno ova knjiga da se pripremim za takmičenje. Ovaj gest Elektrotehničkog fakulteta pohvalili su i mentori takmičara. Iako je internet svima dostupan, teško je naći sistematizovanu literaturu za bilo koju oblast, tako da se uvijek mogu naći zadaci, ali neki nemaju rješenja ili su na različitim mjestima, tako da kada se dobije jedna ovakva zbirka, svakako je velika nagrada i velika je korist od njih. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu uručio je knjige učenicima iz 10 srednjoškolskih centara od Trebinja do Doboja, koji su se plasirali na republičku takmičenje iz matematike.